Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je nakon oproštene večere sa visokom predstavnicom za bezbjednostnu i spoljnu politiku Federico Mogherini i sastanka sa komesarom za evropsku politiku susjedstva i pregovore o proširenju Johannesom Hanom da nije optimista u pogledu formiranja vlasti na nivou BiH i da SNSD i koalicioni partneri gube interes jer je prošlo više od godinu dana od izbora. On kaže da su se desile mnoge stvari koje determinišu politiku koja se vodila u prošlom vremenu. To je nešto što je ovdje institucijama u Briselu nerazumljivo ili ne žele da razumiju, pojasnio je Dodik. Srpski član predsjedništva BiH ponovio je da o putu u Evropsku uniju postoji konsenzus, ali da o putu za NATO nema potrebe da se razgovara. Komšić i Džaferović naglasili su da su za put BiH i u Evropsku uniju i u NATO. Ono što još uvijek postoji kao konsenzus u Bosni i Hercegovini jeste taj evropski put. Za NATO put nema konsenzusa, ali za evropski put ima. I Evropa to prepoznaje. Ona je jasno na početku godine rekla da njima prioriteti nisu NATO integracije, nego isključivo evropske integracije. I to su nekoliko puta jasno ponovili. Dakle, pričat ćemo o tome, vjerovatno, i opet ćemo ponoviti iste priče koje postoje ovdje u Bosni i Hercegovini, svima znane i poznate, o tome ko je šta učinio. Ono što gdje smo danas je očigledno izgubljena godina nakon izbora i mogućnost da se nešto kapitalno uradi, vezano za, recimo, investicije i mnogo čega drugoga. Prema Dodikovim riječima, odlazeći visoki predstavnik Unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini i njeni saradnici pokušavali su i bili korektni u pogledu otvaranja mogućnosti u vezi sa kretanjem BiH ka Evropskoj uniji. Ono što je na početku ove godine bilo obećavajuće je ispalo kao totalni fijasko i neuspjeh, a to je da su oni samo od nas tražili nekoliko stvari, između ostalo da se formira vlast, kako bi komisija koja je sada na izlasku mandata mogla da predloži zemljama članicama status za Bosnu i Hercegovinu. Vjerovatno bi se proveli kao što je to Albanija i Sjeverna Makedonija, ali u svakom slučaju bi bili u toj vrsti priče. Daleko smo od toga. Dodik je rekao da je na sastanku sa evropskim komesarom nije bilo važnih zaključaka niti obavezujućih stavki za BiH. Istaknuto je da je se potrebno fokusirati na ekonomski razvoj Zapadnog Balkana, jačanje tržišta jer je ekonomski uticajniji i razvijeniji region poželjniji Evropskoj uniji. Mediji su zabilježili i neke detalje sa ovog sastanka. Konstataciju predsjednika Aleksandra Vučića da su na večeri sa visokom predstavnicom Unije Federico Mogherini, lideri Zapadnog Balkana, pokazali spremu za jačnu međunarodnu saradnju, najavila je, čini se, atmosfera pred početak večere u Briselu. Kako se vidi na snimku objavljenom na YouTube kanalu predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, susret lidera regiona bio je opušten, a nisu izostale ni šale. Jedna je bila usmjerena prema Hašimu Tačiju, koji se sa kolegama iz regiona pozdravljao na srpskom jeziku. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se na račun Mogherini i Tačija našalio i prozvao ih zbog poljubaca koje su razmijenili. Hašime, Federica najviše voli sa tobom da se ljubi, rekao je Vučić. Hašime, Federica najviše voli s tobom da se ljubi. Tiže se pravi da ne razume srpske priče, srpski preko...